Futbaleri Novog Pazara pobjedili su u Kragujevcu ekipu Radničkog 1923 sa 1:0 u utakmici 14. kola Prve lige Srbije. Pazar je trenutno peti na tabeli sa 22 boda. U derbiju starih rivala jedini gol viđen je u 58. minutu. Korner za goste izveo je Enver Alivodić, najbolji u skoku bio je Slobodan Rubežić, a snalažljivi Ivan Pejaković poslao je loptu u mrežu za ispostaviće se konačnih 0-1. Mi smo došli s jednom ogromnom željom, jer desila se jedna neobična utakmica protiv Bačke kod nas na terenu, gde niko nije očekivao da izgubimo utakmicu. Izgubili smo je kako smo izgubili. I došli smo danas bez imalo sakrivanja ambicije, bez imalo neke kurtoazije, došli smo da pobedimo ako budemo mogli. Dosta nam je u tome pomogao i Radnički. Novi Pazar bio danas dobro bolji od nas. Tako da kad odigrate ovako, onda nemate šta ni reći, ni dodati, ni oduzeti. Čestitam Novom Pazaru, on je jedna ozbiljna ekipa. Bili se sami najdobro pripremljena, zna šta hoće u svakom momentu. Novopazarci će u 15. kolu dočekati ekipu Metalca iz Gornjeg Milanovca, a Kragujevčani će gostovati Zemunu.